Veliki pozdrav svima ljudi, evo nas ponovo i igramo Food 16 Draft, ja mislim da se tako zove, ne znam, simulator je. Znači šta se u ovoj igrici radi? U ovoj igrici se radi kako treba da sastavite svoj tim i da postignete najviše što možete kemistrija, kao u sklapanju u FIFA, ali nema igranja fudbala i tako to. Pa ajde da ne ogovlačim pa da krenem. Znači koji ćemo, uzet ću po meni 4-3-3 pošto mi je on po meni najbolji defend je. Lewandowski, Di Maria. Lewandowski, pomogite da se ne pravite. Pa ćemo ovu klupu mijeniti. Bale, Inform, Bale i Messi. Nećemo mi njemački stil, znači od njemačkog stila ništa nema. Uzet ćemo njega. Uzet ćemo njega, stavit ćemo ga ovdje, da bi bilo kemistrija. Ja ne znam neki igrača. Ništa ne znam. Karta, da li se staviti. Znači sad je ćemo kemistrija. I ovdje smo vezli kemistrija. Marcelo. Marcelo sam tu. Ovo sam tu. I tačka. Znači imamo neku crvene linije, ali nema veze. Uzet ćemo ovo i uzet ćemo nove. Sad i pokupit ćemo mijenjati. Angel, Varane. Kriv, Motuara, test nešto, ne vidim ime. Uzet ćemo Mullera. Mohamed Salah, Totti, Fernandinho, General, Defoe. Ovo dvojice nešto. Tottija i Salah. Hulka znam. Uzet ćemo neka, jako ga ne znam. Piko, ne, vrati! Gamero, Gaja, Zadnji, Ramsey. I sad počinjemo sklapati policiju. Angela ćemo staviti ovdje. Marcelo nikakve. Varane postaviti ovdje. Sad je prvi. Pa ćemo aluminij staviti ovdje. Da vidimo njega, Parzaha, staviti ovdje, Naldo, i koje ćemo staviti ovdje. Ovo je naš tim,
Znači, chemistry nam je 63, rating 84. Imamo svi 5 zvjezdica. Eto ga, da vidim. Barcelona, Real Madrid, sad idemo na njih, ne, my squad. Sad, da ja malo potrebno šta je ovo squad generator. Sad znaš šta ćemo. Sad znam koga ćemo uzeti. Pa normalno, Leo Messi. Znači ljudi, izabrali smo Leo Messi, sad ćemo, znači, Argentina. Klub. Barcelona. Ne treba nam Barcelona. Eto ga. Neće nam ništa pitati i neće nam ništa pitati, znači ne možemo dobiti to igrača. A sad, ovdje je informacija igrača. Ne znam stvaru šta je ovo. Fernandez Spagrand. Chill tamo kavara. Moj brat je lud pa ga. Tačka. Ne, tu tačka. Ovdje tačka i ovdje. Legends, stoti, uključi, ovo isključi, informs uključi, čekaj, sve ću uključiti, uključi, evo, bio squad. Znači, to je naš. Gledajte vi ovo svi. To chemistry 81 ocjena. To, znači, Turana imamo ovdje, znači moj omiljeni igrač u turskoj ligi i tako to. Squad builder, gdje smo to sad, to je squad, save draft, my squad, ništa, squad builder. Sad ćemo, yes, čekaj, ali, Španska, Germany, Portugal. Bolje da mi srećemo.
Portugal. Portugal. Temat klubi, não. Znači, ništa od ovoga. Znači, to je bilo to od ovog videa ili gameplaya. Vidimo se u sljedećima. Pozdrav!